Saobraćajna policija u Kraljevu, kao i njihove kolege iz 30 evropskih zemalja, ove nedelje, tačnije od 5. do 11. decembra, sprovode akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerenu na otkrivanje prekršaja koje čine vozače pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Za tri dana koliko se sprovodi akcija pojačane kontrole, i saobraćaj je isključeno 17 vozača koji su vozili pod dejstvom alkohola i dva vozača koji su vozili pod dejstvom psihoaktivne supstancije. Od početka 2022. godine zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i saobraćaj je isključeno 57.100 vozača u Srbiji, što je za 11.000 više u odnosu na prošlu godinu, dok je u istom periodu otkriveno 2.330 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Pomoću video nadzora koji je počeo sa radom u Kraljevu u toku oktobra i novembra meseca napravljeno je 603 prekršaja prelaska na crveno svetlo i 212 prekršaja neprilagođene brzine. Za 11 mjeseci, dakle zaključno sa novembrom mjesecom, u redovnoj kontroli saobraćaja i u akcijama pojačane kontrole, saobraćajna policija u Kraljevu je evidentirala ukupno 24.716 prekršaja, što predstavlja povećanje od 28% u odnosu na prethodnu godinu. Od tog broja gotovo jednu trećinu zauzimaju prekršaji nepropisne brzine. Posebno bih istakao podatak da je 1186 vozača sankcionisano i isključeno iz saobraćaja zbog vožnje pod dejstvom alkohola i to predstavlja povećanje u odnosu na prošlu godinu za 53%, a 64 vozača je isključeno iz saobraćaja zbog vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova povodom predstojećih slava i praznika apeluju na sve sugrađane da poštuju saobraćajne propise i da odgovornim ponašanjem doprinesu očuvanju bezbednosti saobraćaja na putevima.